Cijeni gledalci, pratite Federaciju danas. Završeno je vodeno zasjedanje Vijeća za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini. Razmatrano je stanje provedbe općeg okvirnog sporazuma za mir. Upravni odbor PIK-a podsjetio je sve strane na obavezu da u potpunosti poštuju mirovni sporazum, sve njegove anekse i odluke visokog predstavnika. Ispred zgrade OHR-a je kolegica Merima Beširović. Merima, koji su još zaključci dvodnevnog zasjedanja? Adnana, novi komunike Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira Bosne i Hercegovine, ali slobodno možemo reći da se radi o starim zaključcima i starim preporukama, s obzirom da vlasti Bosne i Hercegovine nisu baš nešto radile na usvajanju preporuka sa posljednjeg zasjedanja članica PIK-a. Glavni zaključak s ovog dvodnevnog zasjedanja je bio rješavanje izbornog pitanja u Bosni i Hercegovini. Naglasili su da je to prioritet svih prioriteta trenutno, te da vlasti u Bosni i Hercegovini moraju naći kompromis za rješavanje ovog pitanja. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Inzko je naglasio da neće, međunarodna zajednica neće nuditi nikakve svoje prijedloge, nikakve rješenja, te da vlasti u Bosni i Hercegovini moraju naći kompromis. Također su napomenuli da vlasti u Bosni i Hercegovini moraju omogućiti centralnoj izbornoj komisiji da radi, da slobodno sprovede ove predstojeće izbore bez političkih pritisaka od strane vlasti u BiH. Predlažem da poslušam šta su to poručili sa današnje pres konferencije. Ladies and gentlemen, dame i gospodo, potrebno je da stranke u Parlamentarnoj skupštini BiH hitno počnu rješavati ovo pitanje kako bi nakon izbora organi vlasti i skupštine mogli što prije početi sa radom na ekonomskim i političkim reformama koje su potrebne za poboljšanje života građana i za približavanje ove zemlje ka Evropskoj uniji. I dalje su prisutne bojazni da će, ukoliko pitanje Doma naroda Federacije ne bude razjašnjeno tokom narednih predstojećih mjeseci, provedba izbornih rezultata biti otežana, a formiranje vlasti posebno na nivou Federacije i Bosne i Hercegovine moglo bi potrajati dosta dugo. Prije nekoliko dana zemlja je bila na rubu ozbiljne krize sa teškim posljedicama za sve njene građane. Govorim ovdje o neuspjehu parlamenta BiH da koriguje odredbe zakona o krivičnom postupku BiH u skladu sa nedavnim odlukama Ustavnog suda. Situacija je pokazala koliko je teško postići borbu protiv korupcije, jer neki izgleda da imaju želju da zadrže status quo. Upravo tako, ono što na što apelirali su na BiH vlasti da što hitno postupe po odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine kada je u pitanju rješavanje zakona o krivičnom postupku. Ja ću podsjetiti da su jučer na Domu naroda državnog parlamenta u prvom čitanju usvojena dva prijedloga zakona o krivičnom postupku, odnosno njegove izmjene, i to prijedlog SDA i prijedlog HDZ-a Bosne i Hercegovine. Prijedlog SDA je ranije usvojen u predstavničkom domu, dok prijedlog HDZ BiH nije se našao na dnevnom redu predstavničkog doma, odnosno odbijen je zbog negativnog mišljenja Ustavno-pravne komisije. Taj prijedlog HDZ-a BiH nije dobio ni potrebnu većinu u Vijeću ministara. Ono što je danas Valentin Inzko također rekao, da podržava prijedlog SDA zato što je u skladu sa međunarodnim standardima, dok prijedlog HDZ-a BiH nije u skladu sa međunarodnim standardima. To su pokazali i pismom kojeg su uputili prije nekoliko dana OHR, OSC i članice PIK-a. Također, dotaču se ponovo izbornog zakona. Danas su poručili da vlasti u Bosni i Hercegovini moraju raditi na provedbi, nakon implementiranja izbora, oktobarskih izbora, moraju raditi na provedbi odluka Evropskog suda za ljudska prava kada su u pitanju presude Sejdić i Finci i druge srodne odluke. Da li će vlasti to uraditi do narednog zasjedanja članica PIK-a, koje je zakazano u decembru, ostaje da se vidi. A podsjetit ću i da se politički lideri iz Federacije BiH sutra sastaju ponovo sa delegacijom Venecijanske komisije da bi ponovo raspravljali o izmjenama izbornog zakona. Studio, ukoliko nema više pitanja, to bi bilo za sada. Merima, nema više pitanja. Federalna televizija će naravno pratiti i sutrašnji sastanak. Hvala ti. Za Federaciju danas javila se kolegica Merima Beširović.
Serge Bramers, tužilac mehanizma za međunarodne krivične sudove, predstavit će redovni polugodišnji izvještaj Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija. Prije podnošenja izvještaja, Bramers je bio u posjeti našoj zemlji gdje se sastao sa vršiocem dužnosti glavnog tužioca Gordanom Tadić, s kojim je razgovarao o procesuiranju ratnih zločina kao i predstavnicima civilnog sektora. Problem migrantske krize sa kojom se suočila i naša zemlja biće tema sutrašnje konferencije koju organizuju Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine. Na njoj će učestvovati predstavnici svih zemalja na Balkanskoj ruti uz učešće Frontexa. Do sada je registrovano 5664 migranta. Namjeru za azil je iskazalo 5065, a zahtjev je predalo 437 migranata. Ovo su podaci Operativnog štaba za pitanje migracija. Ovog vikenda zabilježeno je i povećanje nezakonitih migranata. Negdje su uspjeli da naprave rutu koju mi nismo identifikovali sa sigurnošću. Još i ušli su u malo većem broju, tako da kažem negdje preko vikenda, preko 350 njih je ušlo u Bosnu i Hercegovinu ovdje i radi se o jednom povećanju. Granična policija je u prvih šest mjeseci 2018. godine registrovala 5664 ilegalnih migranata, za koje je Bosna i Hercegovina samo usputna stanica. Njihov cilj su zemlje Evropske unije. Migrantska kriza predstavlja najveći izazov za pripadnike granične policije Bosne i Hercegovine. Nedostatak službenika na nekim dijelovima granice nadoknađuje se korištenjem sofisticirane specijalističke opreme za nadzor granice. Od svog osnutka ova institucija uvijek imala probleme u nedostatku kadrova, pa tako i danas. Prema aktuelnom pravilniku, nama trenutačno nedostaje više od 500 uposlenika, što čini oko 1/5 nedostajućeg kadra. Ilegalni migranti u našu zemlju ulaze preko istočnih dijelova naše granice, odnosno iz Srbije. Kao država pokazali smo ranjivost, dodao je Galić. Ako se zatraži azil, služba za poslove za strancima mora ih udovoljiti, ali ovdje ostaje vječno pitanje sigurnosnog aspekta, a to je da većina tih osoba nemaju identifikacijske dokumente. Ko su te osobe kojima dajemo azil? S drugu stranu, cijela ova priča ide u tom pravcu, u tom pogledu, da je ovo jedna klasična prevara. Inače, napomenimo da je danas dan granične policije Bosne i Hercegovine kao i 18. godišnjica postojanja ove agencije. Na svečanosti su uručena priznanja policijskim i državnim službenicima te zaposlenicima. Direktor Galić je uprkos brojnim problemima predstavio graničnu policiju kao organizacijski i funkcionalno stabilnu, efikasnu cjelinu. Bosna i Hercegovina se približava evropskim standardima u pogledu rješavanja problema neplodnosti. Dom naroda federalnog parlamenta jednoglasno je podržao prijedlog zakona o liječenju neplodnosti biomedicinski potpomognutom oplodnjom. Svaki šesti par u našoj zemlji bori se sa problemom neplodnosti. Uskoro bi mogli biti barem korak bliže ostvarenju potomstva. Federacija BiH trebala bi prema zakonu koji je danas usvojio Dom naroda parlamenta federacije snositi troškove za 8 neophodnih medicinskih tretmana. 8 znači je dopušteno na teret zavoda da ide, od toga i 2 mora biti prirodnim putem, žene do 42 godine, iznimno u slučaju da komisija dadne drugačije mišljenje, može znači i žena koja je starija od 42 godine. Vi znate da se u tom dijelu medicine događa svašta, da općenito ima jako puno stvari koje nisu u skladu s onim svjetonazorima koji mi zastupamo, ali evo, gledajući današnju verziju prijedloga ovoga zakona, mi smo s njim suglasni. Pravo bi ostvarivale žene do 42 godine, a dozvoljeno je korištenje spolnih ćelija bračnih i vanbračnih partnera, ali ne i darivanje ćelija tkiva te ljudskih embriona za primjenu postupaka biomedicinski potpomognute oplodnje. Iz SDP-a, čiji prijedlog nije još došao do parlamenta, poručili su da zakon podržavaju jer je jedan korak naprijed, ali imaju brojne zamjerke. Ovaj zakon je kompletno koncipiran na sistemu diskriminacije, znači faktički sve u njemu je, zabranjuje se, kaznit će se, znači puno je odredbi koje faktički limitiraju ono što je medicina napravila, znači od činjenice da mogu samo da se rade homologni postupci, od činjenice da faktički vi u toj kompletnoj strukturi pisanja teksta idete isključivo forsirajući diskriminatorske odredbe i zabranjujući ljudima.
Vladin prijedlog koji je danas usvojen sada treba usvojiti predstavnički dom federacije kako bi mogao stupiti na snagu. Dan državnosti Kraljevine Švedske obilježen je u prostorijama Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, gdje je upriličena preskonferencija o mladim poduzetnicima i vizionarima u trgovini sa porijeklom iz BiH, koji naporno rade kako bi razvili poslovne prilike i na taj način doprinijeli stvaranju radnih mjesta kako u našoj zemlji, tako i u Švedskoj. Istaknuta je činjenica o ekonomskom povećanju u oblasti vanjsko-trgovinske razmjene između ovih dviju zemalja, koje na godišnjem nivou iznosi više od 77 miliona maraka. Trgovinsko partnerstvo između Bosne i Hercegovine i Kraljevine Švedske ogleda se prije svega u naporima koje BiH građani u Švedskoj ostvaruju na polju poslovnih prilika, koje neminovno imaju značajan utjecaj na ekonomski razvoj Bosne i Hercegovine. Tokom ere bivše Jugoslavije sa ovog prostora su mnogi ljudi dolazili u Švedsku, a vidjeli smo i priliv ljudi 90-ih godina tokom rata u Bosni i Hercegovini. Oni su jako uspješni ljudi u Švedskoj i prema istraživanjima oni su najbolje integrisana grupa u našoj zemlji. Jedan od njih je i Hamdija Jusufagić, Šveđanin BiH porijekla, koji danas spada među najutjecajnije poduzetnike na jugu Švedske. Jedan je od vrijednih pripadnika druge generacije migranata koji su nakon završetka studija odabrali pokrenuti vlastiti biznis i ulagati u Bosnu i Hercegovinu. 2002. godine dobio sam šansu da ispunim san, da pomognem svojoj zemlji. Prije 5 godina smo osnovali ured u Sarajevu. Prošle godine imali smo 12, a ove godine 30 uposlenih. Iako su ostvareni značajni pomaci u otklanjanju problema sa kojima se domaće kompanije susreću prilikom izvoza robe u zemlje Evropske unije, problem je regulacija statusa domaćih radnika u kompanijama smještenim u zemljama Evropske unije. Najveća prepreka je nedobijanje radnih dozvola za naše radnike montere. Time gubimo komparativnu prednost na tržištu, jer jedino efikasno i optimalno montaža jednog takvog komplikovanog proizvoda kao što je kuća, odnosno zgrada, može biti ako je montiraju naši ljudi. Zbog toga domaće kompanije bilježe financijske gubitke na tržištu Kraljevine Švedske, ali intenzivni razgovori koji se bilateralno vode između nadležnih institucija, predstavnici kompanija ali i vlade Kraljevine Švedske vide kao značajan korak ka rješavanju ovog problema. U Zenici je pokrenut postdiplomski studij mjeriteljstva na Mašinskom fakultetu. Detalje donosi kolegica Mujesira Purić. Mujesira, dobar ti dan. Dobar dan, želimo iz Zenice. Osigurati završenicima Mašinskog fakulteta Zeničkog univerziteta šansu za nastavak studiranja u ovoj visokoškolskoj ustanovi, ali i tržištu rada ponuditi stručnjake za oblast mjeriteljstva, bili su motivi za pokretanje postdiplomskog studija iz ove oblasti. Napominjemo da ni jedna visokoškolska ustanova u Bosni i Hercegovini ovo su neke od laboratorija u kojima će od naredne akademske godine biti realizirana nastava u drugom ciklusu studija na katedri za automatizaciju i metrologiju Mašinskog fakulteta Univerziteta u Zenici. Paralelno će po dva studijska programa biti organizirana za apsolvente četverogodišnjeg i trogodišnjeg studija mašinstva. Naši studenti nakon završetka prvog ciklusa studija nisu mogli da nastave studij dalje, pa su morali da odlaze u druge gradove da nastave studij mašinstva. Nema ovakvog studija nigdje. Ovo je vrlo zanimljiv studij i studij meteorologije, mogu slobodno reći, ne postoji na Balkanu. Postdiplomski studij mjeriteljstva na Mašinskom fakultetu u Zenici prvi put je organiziran prije 12 godina. Iako tada nije naišao na podršku zajednice, odškolovao je generaciju stručnjaka koji danas čine okosnicu Državnog instituta za mjeriteljstvo. Ovaj univerzitet treba da ponudi nešto drugačije u odnosu na ono što klasično što svi mašinski fakulteti, odnosno univerziteti, nude na tržištu rada tehničkih struka. Univerzitet u Zenici ima sve potrebne kadrovske, laboratorijske, ali i tehničke uvjete, uključujući vlastite kadrove. Plan je također i dodatno angažirati stručnjake iz kompanija koje se bave proizvodnjom opreme za mjeriteljstvo. Infrastrukturu mjeriteljstva čini laboratorije, čini oprema, čine zakonski propisi i čine ljudi. Opreme uglavnom imamo. Znači, oprema se kupi i to nije problem.
zakone, također imamo pravilnike, svu regulativu, problem je što se ona ne sprovodi u praksi. Zašto se ne sprovodi? Pa zato što nemamo kvalifikovane ljude koji bi znali da primijene te zakone i da ono što smo mi prepisali iz Evropske unije da primijenimo na terenu. Važno je napomenuti da za postdiplomski studij miriteljstva mogu aplicirati apsolventi prvog ciklusa tehničkih i prirodno-matematičkih fakulteta. U Zenici je počelo 26. Balkansko prvenstvo u stonom tenisu za mlade, na kojem učestvuje 11 reprezentacija i više od 200 takmičara. Naredna 4 dana, više stotina učesnika nadmetaće se za trofeje u nekoliko kategorija. Balkansko prvenstvo u stonom tenisu za mlade počelo je u Zenici. Prvenstvo je okupilo nekoliko stotina stonotenisera iz 11 zemalja Balkana. Rekao bih da ovaj grad ide sigurnim stopama razvoja sporta i ovo je jedinstvena prilika da pozovemo i mlade da budu društveno aktivni, da se bave sportom. U jakoj konkurenciji kandidata za domaćinstvo Balkanskog prvenstva povjerenje je ukazano našoj zemlji. Mi smo prepoznali kapacitete i sposobnosti grada Zenice kao sportskog centra, ne samo stolnog tenisa, nego i drugih sportskih vještina. Svjetska stonoteniska federacija prepoznala je Balkan kao područje od značajnog interesa za razvoj ovog sporta i upravo organizacijom ovog prvenstva moguće je očekivati kandidaturu za neko veće takmičenje. Sigurno može i evropske i svjetske takmičenje, to su takozvani ITTF circuit turniri koji se održavaju po celom svetu i ovo zaista, ova dvorana i sad ova nova oprema stonoteniska koja će vam ostati, daje mogućnost da sve to bude na višem nivou. Naime, ovo balkansko prvenstvo je uvijek po kalendaru, po svjetskoj kalendaru, priprema za evropsko prvenstvo. Tako da zaista sve reprezentacije povedu najbolje igrače da se pripreme ujedno i za evropsko prvenstvo za mlade. U naredna 4 dana najbolji balkanski kadeti i juniori u ekipnim i pojedinačnim konkurencijama nadmetaće se za jedno od 14 zlatnih odličja. A u ovim trenucima na atletskom stadionu Kamberoviće polje počinje 9. međunarodni atletski miting Zenica 2018. Ove godine iz 24 zemlje stiglo je više od 170 atletičara koji će se nadmetati u 8 disciplina za muškarce i 7 za žene. Zbog čega će se ovaj miting svrstava među važniji u regionu, najviše pažnje posjetilaca privući će discipline bacanja kugle i koplja gdje će nastupiti naši reprezentativci Hamza Alić, Mesut Pezer i Dejan Mileusnić. Kao i trka na 800 metara gdje se najviše očekuje od domaćih atletičara Abedina Mujezinovića i Amela Tuke. To bi bilo sve iz Zenice. Hvala na pažnji i doviđenja. Mujestira, hvala za danas i doviđenja. Zahvaljujući sredstvima lokalnog budžeta od 50.000 maraka u Doboj Jugu je u toku rekonstrukcija dijela dotrajale vodovodne mreže, koja više od 50 godina uzrokuje probleme u vodosnabijevanju naselja Mravići. Uz bolje snabdijevanje, rekonstruisana vodovodna mreža urađena po savremenim standardima smanjit će gubitke i olakšati gazdovanje vodovodnom infrastrukturom. S obzirom da je izgrađena prije 50 godina, vodovodna mreža u dijelu naselja Mravići u Doboj Jugu uzrokovala je stalne probleme u isporuci pitke vode za stanovnike, zbog čega su pomoć u rekonstrukciji vodovoda zatražili od nadležnih u općini. I odlučili smo da odreagujemo iz sredstava budžeta, da izdvojimo oko 10.000 maraka u cilju rekonstrukcije, dakle, ovog vodovoda ovdje i dakle, podrške ovim ljudima. Rekonstruirano je oko 250 metara vodovodne mreže na koju je za sada priključeno 7 objekata. Mnogo znači, zato što ćemo imati više vode i nećemo redukcije imati, tako to. Imaćemo jači pritisak. Uz bolje snabdijevanje vodom građana, rekonstruirana vodovodna mreža će olakšati i poboljšati upravljanje. Ovdje smo primijenili sad po prvi puta jedan stari plan iz glavnog projekta o rekonstrukciji vodovoda, to je stvaranje uličnih šahtova. A to znači da smo sve vodomjere smjestili ulični šaht na jedno mjesto, što nam je omogućilo lakše iščitanje, lakši pristup i kontrolu nad vodovodnom mrežom. Dnevno se iz vodovoda u Doboj Jugu, općini sa 4.000 stanovnika, za 1.100 korisnika isporuči oko 750 metara kubnih vode. Restrikcija u vodosnabdjevanju do sada nisu imali, a gubici u mreži su najmanji u Bosni i Hercegovini i iznose samo 8%. O borbi protiv korupcije danas je bilo riječi na okruglom stolu u Bihaću. O tome će kolegica Aida Štilić. Aida, dobar dan.
Dobar dan, Adnana. U organizaciji radnog tijela vlade Unsko-sanskog kantona za borbu protiv korupcije i Agencije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije BiH, danas je u Bihaću održana obuka o temi izrada i provođenje planova integriteta u institucijama u BiH. Vlada kantona 1 usvojila je strategiju za borbu protiv korupcije u periodu 2017-2019. godina, a osim pratećih dokumenata koje treba realizirati, osnovni zadatak trenutno je realizacija plana integriteta. Plan integriteta, to je obaveza svih institucija da urade, da skeniraju stanje u vlastitoj instituciji i da identifikuju potencijalna radna mjesta koja bi eventualno mogla biti podložna korupciji, kako bi se preduprijedile i preduzele određene mjere da do korupcije ne dođe. Plan integriteta je jedan od strateških ciljeva akcionog plana za provođenje borbe protiv korupcije. A ako znamo da je u Bosni i Hercegovini više od 60% mladih nezaposleno, onda svaki vid edukacije u smislu unapređenja praktičnih vještina koji će mladima pomoći da lakše dođu do posla itekako je dobrodošao. Radionice o komunikaciji, organizaciji vremena i ličnom razvoju vode profesionalni i educirani treneri koji kroz ovaj projekt mladim ljudima prenose svoje vještine. Projekt je započeo prije 2 godine, a za razliku od ranije umjesto u 6, ove godine se provodi u 10 gradova BiH. Nakon Sarajeva, Mostara i drugi, na red je došao i grad na Uni. Kada imate 63% mladi koji su danas nezaposleni u Bosni i Hercegovini, onda je upravo važno na koji način unaprijediti s jedne strane njihove praktične vještine koje će im pomoći da se sutra snađu lakše na tržištu rada. Na trodnevnoj radionici zabilježen je veliki odziv mladi koji su došli sa željom da steknu nova iskustva kako bi mogli napredovati u budućnosti. Smatram da će mi ovo iskustvo puno pomoći u nekom narednom periodu jer sam usvojila neka nova znanja, prvenstveno kako poboljšati pisanje CV-a, kako da se ja predstavim svom poslodavcu u nekom najboljem mogućem svjetlu. Sva 3 dana sam ovdje na radionicama i ovo je veoma korisno u mom dalje realizovanju u životu i daljem kad budem trebao za posao šta i... Polaznici su imali priliku da kroz raznovrsni program iskusnih predavača i mentora unaprijede svoje životne i poslovne vještine te da postaju konkurentniji na tržištu rada. Adnana, za danas toliko iz Bihaća. Lijep pozdrav i doviđenja. Aida, hvala tebi i ostalim kolegama iz Bihaća. Goraždanski radioamateri još jednom su pokazali da se uprkos zastarjeloj opremi i neadekvatnim uvjetima za rad, entuzijazmom i upornošću mogu postići dobri rezultati. Bekir Trnčić i Zaim Žuga na svjetskom takmičenju radioamatera u svojim kategorijama osvojili su 1. Odnosno 3. mjesto. Goraždanski radioamateri Bekir Trnčić i Zaim Žuga nakon brojnih nagrada koje su osvajali na međunarodnim takmičenjima osvojili su i onu najvažniju sa takmičenja održanog krajem maja. Trnčić je osvojio 1. A Žuga 3. mjesto na svjetskom takmičenju kojeg je organizirala Asocijacija američkih radioamatera, a u kojem su se radioamateri takmičili svojih matičnih radioklubova. To je band 1.8 MHz ili 160 metara gdje su antene izuzetno duge i malo i komplikovane. Međutim, u ovom takmičenju bilo je smetnji od, naravno, u zapadnoj Evropi, grmljavine, nevrijeme. Tako da je u petak navečer, to jest u subotu, 1 sat počelo takmičenje, u subotu 2 u stvari. Prvo je krenuo Zajim, pa sam onda ja, on je radio navečer, ja sam radio po danu. Značaj ovog uspjeha je i u tome što goraždanski radioamateri rade sa opremom koja je dotrajala i zastarjela. Moja radio stanica je iz 1990. godine. Dovoljno govori što može se reći šta je tu. Da je stajala u pamuku dosta, a ne da se radi. Pošto imamo velike probleme ovdje u radioklubu, nemamo ni struje ni vode, pa tako da rijetko to koristimo na crijetežu. Imamo dosta velike izdatke, tako da
pokušavamo sami nešto da skupimo para od sebe, da dajemo svaki mjesec. Iako već godinama postižu vrhunske rezultate i djeluju u svim kriznim situacijama, podrška radioamaterima u Goraždu je izostala. Do sada su se uglavnom individualno snalazili za financijska sredstva koja su im potrebna za takmičenja i održavanje prostorija u kojima rade. Promjenjive vremenske prilike bit će i narednih dana. Sutra će u Bosni i Hercegovini prevladavati sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. Tokom dana nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Lokalno postoje uvjeti i za pojavu grada. U krajini i većem dijelu Posavine uglavnom bez padavina. Jutarnja temperatura od 14 do 20, na jugu i sjeveru od 18 do 23, a najviša dnevna od 26 do 32 stupnja. U petak i subotu promjenjivo vrijeme, prije podne sunčanije, u drugom dijelu dana nestabilno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Toliko za danas. Hvala na pažnji i doviđenja.